Novoosnovanim preduzetnicima, poljoprivrednim gazdinstvima, mikro i malim privrednim društvima starosti do 2 godine, kao i svima koji su zainteresovani za otpočinjanje sobstvenog biznisa i razvoj poslovanja, od prvog datuma ovog mjeseca na raspolaganju je novi nacionalni program promocije preduzetništva i zapošljavanja. O detaljima programa u Velikoj sali Skupštine grada imali su priliku da se upoznaju zainteresovani, a realizovat će ga Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima u saradnji sa Ministarstvom pravde i Fondom za razvoj. Sam program promocije preduzetništva i samozapošljavanja je dostupan i namenjen fizičkim licima, tačnije svima koji imaju biznis ideju, odnosno privrednim subjektima koji su ne stariji od 24 mjeseca. Program se sprovodi kroz miks 3 komponente, dakle niskokamatne kredite, stručnu edukativnu podršku koju sprovodi Privredna komora Srbije i grant, odnosno sufinansiranje i podršku od 20% bespovratnih sredstava. Sredstva se dodeljuju od 3 miliona 600.000 dinara do od 360.000 dinara do 3 miliona 600.000 dinara uz odloženo plaćanje od 3 do 6 mjeseca i period otplate od 12 do 36 odnosno 60 mjeseci. Kako smo čuli, mogu konkurisati početnici u poslovanju koji bi trebalo da pogledaju detalje programa koji obuhvata ključne aspekte podrške neophodne za uspeh. Ono što Privredna komora radi, kao što sam rekao, to su 5-dnevne obuke za izradu poslovnog investicionog plana. Dakle, sam poslovni investicioni plan jeste prvi korak, odnosno preduslov za sve koji žele da učestvuju u samom programu kako bi kasnije imali mogućnost da apliciraju za finansijska sredstva po programu. Sam program se otvorio od 1. novembra, dakle evo za nepunih koliko 15 dana mi imamo više od 70 direktnih prijava, dakle ljudi koji su izrazili svoju želju da učestvuju u samom programu. Tako da svakako da je ovo nešto što je potrebno i industrije, kao što ste rekli, koje su od velike interesovanja za naše ljude, jeste upravo to, poljoprivreda, uslužne delatnosti, IT sektor i sve ono što je, da kažemo, najunosnije na samom našem tržištu. Sagovornik je govorio i o kontroli realizacije sredstava koje su na raspolaganju preduzetnicima. Privredna komora Srbije, tačnije edukovani ili sertifikovani stručnjaci koji se bave upravo edukacijom, oni rade i mentoring i praćenje i savjetovanje svih početnika u poslovanju od godinu dana, dakle od dobijanja sredstava. Tako da svakog ko dobije sredstva i ko prođe, da kažem, obuku, nije sam, već od momenta dobijanja sredstava u narednih godinu dana naši stručnjaci i naše mreže podrške im pružaju savjetodavnu i mentorsku podršku, tačnije tu smo da im pružimo sve ono što je neophodno ukoliko u kojim slučajem dođu do potencijalnih problema koji su mogući svakako za sve nas koje, da kažemo, pokreću biznis. Rok za prijavu je 31. decembar ove godine, a ukupan fond za ovu fazu projekta je 250 miliona dinara.